Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. Pitaju te o plijenu, reci, plijen pripada Allahu i poslaniku. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Zato se bojte Allaha i izgladite međusobne razmirice i pokoravajte se Allahu i njegovu poslaniku, ako ste pravi vjernici. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Pravi vjernici su samo oni čija se srca strahom ispune kad se Allah spomene, a kad im se riječi njegove kazuju, vjerovanje im se učvršćuje i samo se na gospodara svoga oslanjaju. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Oni koji namaz obavljaju i dio od onoga što im mi dajemo udjeljuju. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Oni su zbilja pravi vjernici. Njih počasti i oprost i obilje plemenito kod gospodara njihova čekaju. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Tako je bilo i onda kada te gospodar tvoj s pravom iz doma tvoga izveo, što jednoj skupini vjernika nikada nije bilo po volji. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Raspravljali su se s tobom o borbi, iako im je bilo očito da će pobijediti. Nekima od njih je izgledalo kao da se na oči svoje u smrt gone. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ. I kad vam je Allah obećao da će vaša biti jedna od dvije skupine, a vi ste više voljeli da vam padne šaka ona koja nije bila naoružana, Allah je htio da riječima svojim istinu utvrdi i nevjernike u korijenu istrijebi. لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. Da istinu utvrdi i neistinu uništi, makar to ne bilo mnogobožcima po volji. إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ أَنِّي مُمِدُّكُمْ بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُرْدِفِينَ. I kada ste od gospodara svoga pomoć zatražili, on vam se odazvao. Poslaću vam u pomoć 1000 meleka, koji će jedni za drugima dolaziti. وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِندِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Allah je to zato učinio, da bi vas obradovao i da bi se time srca vaša umirila. A pobjeda je samo od Allaha. Allah je zaista silan i mudar. إِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُم بِهِ وَيُذْهِبَ عَنكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ. Kad je on učinio da se radi sigurnosti svoje u san zavedete i s neba vam kišu spustio da bi vas njome očistio i da bi od vas šejtanovo uznemiravanje odstranio i da bi srca vaše jakim učinio i njome korake učvrstio. إِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَةِ أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ. Kad je gospodar tvoj nadahnuo meleke,
ja sam s vama, pa učvrstite one koji vjeruju. U srca nevjernika ja ću strah uliti, pa ih vi po šijama udarite i udarite ih po prstima. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Zato što se suprotstavljaju Allahu i poslaniku njegovu. A onoga ko se suprotstavlja Allahu i poslaniku njegovu, Allah će zaista strašno kazniti. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. Kazna vam je to, pa je iskusite, a nevjernike čeka patnja u ognju. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. O vjernici, kad se s nevjernicima sukobite, a njih nastupa mnogo, leđa im ne okrećite. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Onaj kojim tada leđa okrene, osim onog koji se povuče s namjerom da se ponovo bori ili drugoj četi pristupi, vratit će se natovaren Allahovom srdžbom. Prebivalište njegovo bit će džehennem, a užasno je on boravište. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. Vi njih niste ubijali, nego Allah. I nisi ti bacio, kad si bacio, nego je Allah bacio. Da bi vjernike lijepom kušnjom iskušao. Allah zaista sve čuje i sve zna. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. Tako vam je to bilo. I da bi Allah lukavstva nevjernika oslabio. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. Ako ste se molili da pobjedite, pa došla vam je to pobjeda, a da se okanite, bolje bi vam bilo. I ako se ponovo vratite, mi ćemo se ponovo vratiti. I nimalo vam neće koristiti tabor vaš, ma koliko brojan bio, jer je Allah na strani vjernika. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. O vjernici, pokoravajte se Allahu i njegovu poslaniku i ne napuštajte ga, ta vi slušate šta on govori. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. I ne budite kao oni koji govore, slušamo, a ne slušaju. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Najgora bića kod Allaha su oni koji su gluhi i nijemi, koji neće da shvaćaju. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Da Allah zna da od njih može biti ikakva dobra, učinio bi da čuju. A da je učinio i da čuju, oni bi se opet okrenuli, jer oni inače glave okreću. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. O vjernici, odazovite se Allahu i poslaniku, kad vas pozove onome što će vas oživjeti. I neka znate da se Allah upliće između čovjeka i srca njegova i da ćete se svi pred njim sakupiti.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. I izbjegavajte ono što će dovesti do smutnje, koja neće pogoditi samo one među vama koji su krivi. I znajte da Allah strašno kažnjava. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. I sjetite se kad vas je bilo malo, kad ste na zemlji bili potlačeni. Bojali ste se da vas ljudi ne pohvataju, pa vam je On sklonište dao i svojom pomoći vas pomagao i plijenom vas opskrbio da biste bili zahvalni. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. O vjernici, Allaha i poslanika ne varajte i svjesno međusobno povjerenje ne poigravajte. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. I neka znate da su bogatstva vaša i djeca vaša samo iskušenje i da je samo u Allaha nagrada velika. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. O vjernici, ako se budete Allaha bojali, On će vam sposobnost darovati pa ćete istinu od neistine moći rastaviti i preko ružnih postupaka vaših će preći i oprostiti vam, a Allahova dobrota je neizmjerna. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. I kad su ti nevjernici zamke razapinjali, da bi te u tamnicu bacili, ili da bi te ubili, ili da bi te prognali, oni su zamke pleli, a Allah je omeo, jer Allah to najbolje umije. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. Kada im se riječi naše kazuju govore, već smo čuli, da hoćemo i mi bismo tako nešto rekli. To su samo izmišljotine naroda drevnih. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. A kad su oni rekli, Bože, ako je ovo zbilja istina od tebe, ti pusti na nas kamenje s neba kao kišu ili nam pošalji patnju nesnosnu. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah ih nije kaznio, jer si ti među njima bio. I Allah ih neće kazniti sve dok neki od njih mole da im se oprosti. وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ إِلَّا الْمُتَّقُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. A zaslužuju da ih Allah kazni kad brane drugima pristup časnom hramu, a oni nisu njegovi čuvari. Čuvari njegovi treba da budu samo oni koji se Allaha boje, ali većina njih ne zna. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِندَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. Molitva njihova pored hrama svodi se samo na zviždanje i pljeskanje rukama. Zato kaznu iskusite jer ne vjerujete. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ لِيَصُدُّوا عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Oni koji ne vjeruju troše imanja svoja da bi od Allahova puta odvraćali. Oni će ih sigurno utrošiti, zatim će zbog toga žaliti i na kraju će pobjeđeni biti. A oni koji ne budu vjerovali, u džehennem će biti potjerani. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Da bi Allah dobre od nevaljalih odvojio i da bi nevaljale jedne na druge naslagao, a onda ih sve u gomilu zbio i u džehennem bacio. Oni će doista biti izgubljeni. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Reci onima koji ne vjeruju, ako se okane, bit će im oprošteno ono što je prije bilo. A ako se ne okane, pa zna se šta je s drevnim narodima bilo. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. I borite se protiv njih, dok mnogoboštvo ne iščezne i dok samo Allahova vjera ne ostane. Ako se oni okane, pa Allah dobro vidi šta oni rade. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. A ako leđa okrenu, znajte da je Allah vaš zaštitnik, a divan je on zaštitnik i divan pomagač. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. I znajte da od svega što u borbi zaplijenite, 1/5 pripada Allahu i poslaniku, i rodbini njegovoj, i siročadi i siromasima, i putnicima namjernicima. إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Ako vjerujete u Allaha i u ono što smo objavili robu našem na dan pobjede, na dan kada su se sukobile dvije vojske, a Allah sve može. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا. Kad ste bili u dolini bližoj, oni u dolini daljnoj, a karavana niže vas. O vremenu borbe ne biste se dogovorili i da ste se dogovarali, ali se ona dogodila da bi Allah dao da se ispuni ono što je moralo da se dogodi. ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Da nevjernik ostane nevjernik poslije očigledna dokaza i da vjernik ostane vjernik poslije očigledna dokaza. A Allah doista sve čuje i sve zna. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. Kad ti je Allah u snu pokazao da je njih malo, a da ti je pokazao da ih je mnogo, vi biste duhom klonuli i oboju se raspravljali, ali je Allah spas ukazao. On dobro zna svačije misli. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. A kad ste se sukobili u očima vašim, on ih je prikazao u malom broju, a vas u očima njihovim također u malom broju, da bi Allah dao
da se ispuni ono što je moralo da se dogodi, a Allahu se sve vraća. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. O vjernici, kad se s kakvom četom sukobite, smjeli budite i neprestano Allaha spominjite, da biste postigli što želite. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. I pokoravajte se Allahu i poslaniku njegovu. I ne prepirite se da ne biste klonuli i bez borbenog duha ostali. I budite izdržljivi, jer Allah je zaista na strani izdržljivih. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. I ne budite kao oni koji su, da se pokažu svijetu, nadmeno iz grada svoga izišli, da bi od Allahova puta odvraćali. A Allah dobro zna ono što oni rade. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. I kada im je šeitan kao lijepe njihove postupke predstavio i rekao: niko vas danas ne može pobijediti i ja sam vaš zaštitnik. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. Onda je on, kad su se dva protivnička tabora sukobila, natrag uzmaknuo i rekao: ja nemam ništa s vama. Ja vidim ono što vi ne vidite, ja se bojim Allaha, jer Allah strašno kažnjava. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Kada su licemjeri i oni čija su srca bolesna govorili: ove je obmanula vjera njihova, a onaj ko se u Allaha pouzda, pa Allah je zaista silan i mudar. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. A da si samo vidio kad su meleki nevjernicima duše uzimali i po licima ih njihovim iz traga udarali. Iskusite patnju u ognju. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. To je za ono što ste rukama svojim pripremili, jer Allah nije nepravedan robovima svojim. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. Tako je bilo i sa faraonovim ljudima i onima prije njih. U Allahove dokaze nisu vjerovali, pa ih je Allah zbog grijehova njihovih kaznio. Allah je uistinu moćan i strašno kažnjava. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. To je zato što Allah neće lišiti blagostanja narod kome ga je podario, sve dok se on sam ne promijeni. A Allah sve čuje i sve zna. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. Tako je bilo i sa faraonovim ljudima i onima prije njih. Dokaze gospodara svoga nisu priznavali, pa smo ih mi zbog grijehova njihovih uništili. A faraonove ljude smo potopili. Svi su oni nevjernici bili. إن شر الدواب
عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. Najgora bića kod Allaha su oni koji poriču, oni koji neće da vjeruju. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. Oni s kojima ti ugovore sklapaš, pa oni svaki put, ne bojeći se posljedica, krše ugovor svoj. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. Ako se u borbi s njima sukobiš, tako ih razjuri da se opamete oni koji su iza njih. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. Čim primijetiš vjerolomstvo nekog plemena, i ti njemu isto tako otkaži ugovor. Allah uistinu ne voli vjerolomnike. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. I neka nikako ne misle oni koji ne vjeruju da će se spasiti. Oni doista neće moći umaći. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. I protiv njih pripremite koliko god možete snage i konja za boj, da biste time zaplašili Allahove i vaše neprijatelje. I druge osim njih. Vi ih ne poznajete, Allah ih zna. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Sve što na Allahu putu potrošite, naknađeno će vam biti. Neće vam se nepravda učiniti. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. Ako oni budu skloni miru, budi ti sklon i pouzdaj se u Allaha, jer On uistinu sve čuje i sve zna. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. A ako htjednu da te prevare, pa tebi je doista dovoljan Allah. On te podržava svojom moći i vjernicima. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. I on je sjedinio srca njihova. Da si ti potrošio sve ono što na zemlji postoji, ti ne bi sjedinio srca njihova, ali je Allah sjedinio. On je zaista silan i mudar. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. O vjerovjesniče, Allah je dovoljan tebi i vjernicima koji te slijede. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. O vjerovjesniče, bodri vjernike na borbu. Ako vas bude 20 izdržljivih, pobjedit će 200, a ako vas bude 100, pobjedit će 1000 onih koji ne vjeruju, zato što su oni ljudi koji ne shvaćaju. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. Sada vam Allah daje olakšicu. On zna da ste izmoreni. Ako vas bude 100 izdržljivih, pobjedit će 200. A ako vas bude 1000, pobjedit će Allahovom voljom 2000. A Allah je uz one koji su izdržljivi.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. Nijednom vjerovjesniku nije dopušteno da drži sužnje dok ne izvojuje pobjedu na zemlji. Vi želite prolazna dobra ovoga svijeta, a Allah želi onaj svijet. Allah je silan i mudar. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. Da nije ranije Allahove odredbe, snašla bi vas patnja velika zbog onoga što ste uzeli. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. Sada jedite ono što ste zaplijenili, kao dopušteno i lijepo. I bojte se Allaha. Allah zaista prašta i milostiv je. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. O vjerovjesniče, reci sužnjima koji se nalaze u rukama vašim. Ako Allah zna da u srcima vašim ima bilo šta dobro, da će vam bolje od onoga što vam je uzeto i oprostit će vam. A Allah prašta i milostiv je. وَإِن يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ فَقَدْ خَانُوا اللَّهَ مِن قَبْلُ فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Ako htjednu da te prevare, pa oni su i prije Allaha varali i zato ti je On omogućio da ih pobijediš, a Allah sve zna i mudar je. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. Oni koji vjeruju i iseljavaju se i u borbi na Allahovu putu zalažu imetke svoje i živote svoje. I oni koji daju utočište i pomažu, oni jedni druge nasljeđuju. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. A onima koji vjeruju, a koji se nisu iselili, vi ne možete sve dok se ne isele nasljednici biti. A ako vas zamole da im u vjeri pomognete, dužni ste da im u pomoć priteknete, osim protiv naroda sa kojim o nenapadanju zaključen ugovor imate. A Allah dobro vidi ono što radite. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Nevjernici jedni druge nasljeđuju. Ne postupite li tako, nastaće smutnja na zemlji i nered veliki. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Oni koji vjeruju i isele se i bore se na Allahovom putu i oni koji daju sklonište i pomažu, oni su zbilja pravi vjernici. Njih čeka oprost i obilje plemenito. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. A oni koji kasnije vjernici postanu pa se isele i u borbi zajedno s vama učestvuju, i oni su vaši. A rođaci su prema Allahovoj knjizi jedni drugima preči. Allah zaista sve zna.